Spasovdan koji je ujedno i slava Esnavskog udruženja poslastičara Srbije, koja se obeležava svake godine u drugom mestu, po prvi put će biti proslavljena u Golubincima. Domaćine Nikola Gašparović jedan je od osnivača udruženja koje postoji od 2013. Gosti se okupljaju, učesnici oko 11 sati kod mene u Mraničkoj ulici 39. Od 12 je sečenje kolača, Od 12 do 1 će biti e, izložba, svako od kolega će doneti po jednu tortu i po tacnu kolača. Kolači će biti služeni posjetiocima koji dođu da do vide izložbu. Naravno, bit će tu i nekih slani delicija uz kolače i negde do 1 sat. Torte se e, daju u humanitarne svrhe svake godine. To nam je tako jedan lajt motiv kad smo osnovali odruženje. Dogovorili smo se da tako to bude. Tako će biti i ove godine. U najavi je i kulturno-zabavni program. Negde oko jedan sat ćemo malo prodefilati golubincima, potrudit ćemo se da tu bude malo i fijakira. Onda ćemo u Lepšanovića kući, kulturno-metričko društvo, iz Golubina se će odigrati jed, prikaz e, starinske golubinačke svadbe sa svekićenjem sa Ruzbarinom, jer mi smo u Ruzbarinskom sremu. Tako da naši prijatelji Cere Srbije dožive taj trenutak, taj ambijent kakav je nekad bio u Grubincima. Esnavsko udruženje poslastičara Srbije broji 30 članova, a jedan od ciljeva im je i da tradiciju poslastičarstva prenesu na mlađe kako ovaj zanat ne bi nestao.